Dobro večer, pratite Dnevnik, ja sam Emina Ibrić. Na početku izdvajamo vijesti dana. Tuzlanski kanton prvi u federaciji okončao proceduru izbora delegata u Dom naroda federalnog parlamenta. Gost Dnevnika, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona, Žarko Vujović. Prije 27 godina, parafiranjem sporazuma u Dejtonu, okončan rat u Bosni i Hercegovini. Sindikat zdravstva stavlja van snage dogovor postignut s pregovaračkim timom, traže isplatu jednokratne naknade. Ukoliko ne bude očitovanja u roku od 10 dana, mi ćemo krenuti u masovne proteste. Hoće li ukidanje PDV-a na doniranu hranu podržati novi saziv parlamenta Bosne i Hercegovine? Poznati parovi osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini sutra oblačno s kišom. Tuzlanski kanton prvi je u Federaciji Bosne i Hercegovine okončao proceduru izbora delegata u Dom naroda federalnog parlamenta. Delegate je u današnjem nastavku konstituirajuće sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona biralo svih 35 skupštinskih zastupnika. Izabrano je 7 delegata u Dom naroda, a o ostale dvije pozicije odlučuje žrijeb, te o jednoj Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Izbor delegata u Dom naroda federalnog parlamenta od velikog je značaja zbog potrebe deblokade određenih procesa, odnosno institucija, mogućnosti direktnog delegiranja zakona koji se tiču federacije i ulaganja amandmana na njih. To je zadnji filter za budžete, planove rada, kao primjera radi Federalne direkcije cesta. Ne zovu ga bez razloga grobljem zakona, pa je današnji čin izbora delegata u Dom naroda parlamenta federacije iz Tuzlanskog kantona razlog za zadovoljstvo i pored činjenice da kao najmnogoljudniji kanton u federaciji zaslužujemo više. Vidjela smo da su ispred reda bošnjačkog naroda bilo predloženo 6 listi sa njihovim nosiocima, 3 kandidata koliko sam ja čuo od predsjednika komisije imaju po 5 glasova, oni će proći, 2 kandidata koji imaju po 4 glasa ići će u baraž koji će izvlačiti Centralna izborna komisija. Iz reda srpskog naroda sve je jasno, idu 2 kandidata koja su bila. Istina je da Skupština Tuzlanskog kantona bi trebala u Dom naroda Federacije BiH delegirati 3 kandidata iz reda srpskog naroda, ali samo su 2 izabrana, s tim da će ovaj treći kandidat ići prema Šmitovoj odluki ili prema najvećem količniku u kantonima u kojima nema Srbina, ili će biti po posebnom uputstvu Centralne izborne komisije. Što se red tiče kandidata iz reda hrvatskog naroda, ja i kolegica Silva smo dobili jednak broj glasova, također će Centralna izborna komisija vršiti baraž. I što se tiče iz reda ostalih, kolegica Sandra ispred Demokratske fronte je bila jedina u Skupštini Tuzlanskog kantona i ona će biti delegirana u Dom naroda Federacije BiH. Predsjednik Privremene komisije za izbor i imenovanje Skupštine Tuzlanskog kantona ističe visok nivo u provođenju procedure za izbor delegata. Čestitam svima koji su učestvovali u ovom procesu da ovo zaista govori o jednoj ozbiljnosti i daje dakle, svima nama nadu da se ovakvi procesi mogu zaista organizirati na visokom nivou. S te strane smo dakle izuzetno zadovoljni. Proces je trajao dugo i proces kandidiranja i svega ovoga što je bilo. Razumljivo je to, Dom naroda federalni je važan. Vi znate u državi Bosni i Hercegovini kakav status imaju domovi naroda na nivou države i federacija. Ovdje preko federalnog doma dolazimo i do državnog. Danas po rezultatima izbora ste vidjeli da je 2-2 i da ide u šešir jedna lista stranke za BiH koja je uz SDP na federalnom nivou i jedna lista SDA. Prema tome, znači danas smo ostvarili još jednu pobjedu u cilju formiranja federalne vlade. Zukić je naveo i da kogod bude u baražu, bit će iz aktuelne vlade Tuzlanskog kantona, čiji primjer istakao kao model na koji treba da se ugledaju i drugi, jer je, kako ističe, ona položila ispit kroz izvršenje svih obećanih mjera. Delegate u današnjem nastavku konstituirajuće sjednice kantonalne skupštine biralo svih 35 skupštinskih poslanika. Nakon što stigne i potvrda Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, moći će se reći da je taj proces uspješno i na vrijeme okončan. Naš večerašnji gost je Žarko Vujović, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. Dobrovečer, dobrodošli. Dobro večer vama, dobro večer svim našim gledalcima. Dakle, danas je izabrano 7 delegata u Dom naroda parlamenta. Ostale dvije pozicije odlučuje žrijeb, o jednoj će odlučiti Centralna izborna komisija. Možete li nam pojasniti šta se danas dešavalo kad je u pitanju glasanje za delegate za Dom naroda? Pa prije svega želim danas
evo, ovdje da istaknem zaista zadovoljstvo što je Tuzlanski kanton, Skupština Tuzlanskog kantona je prva okončala konstituirajuću sjednicu i prva je delegirala, evo, iz Skupštine Tuzlanskog kantona otišli delegati na potvrdu Centralne izborne komisije za Dom naroda. Tačno je to da imamo još dva delegata, jedan iz reda bošnjačkog, jedan iz reda hrvatskog naroda, koji će odrediti takozvano žrijebanje u Centralnoj izbornoj komisiji, kojoj mogu da prisustvuju svi kandidati koji su eto predloženi za Dom naroda, i jedan će odrediti po upustvu Centralna izborna komisija koji će to biti 3. Srbin, da li sa Tuzlanskog kantona ili nekog drugog kantona, u kako je rekao gospodin Krešić, pokoliti. Danas smo mi, pošto smo dobili potvrde, odnosno kako je bilo rečeno u prvom dijelu sjednice do ponedjeljka, su dostavljene kandidatske liste, one su otpremljene u Centralnu izbornu komisiju, Centralna izborna komisija to potvrdila, ljudi su prihvatili od svih kandidati mandate, odnosno kandidature, čak je Centralna izborna komisija vanredno zasjedala, jer smo mi također prvi koji smo dostavili to na potvrđivanje, vidite, neki tek danas konstituirajuće skupštine, i evo, mi smo danas okončali taj postupak. Bilo je, kako je rečeno, šest listi za bošnjački, za pet delegata iz reda Bošnjačkog naroda parlamenta federacije, za parlament, Dom naroda parlamenta federacije. Četiri su delegata, ovdje je jedan lapsus napravljen, četiri delegata su već čekaju potvrdu. Odnosno, da, to su gospodin Senad Alić, Muamer Zukić, Dževat Hadžić, Izen Hajdarević. Lista gospodina Hasića iz stranke za Bosnu i Hercegovinu, gospodina Damira Šića stranke iz SDA, stranke demokratske akcije, je dobila po 4 mandata i to će ići na šebanju šeše. Također liste gospodina Krešća iz Demokratske fronte i Sile Banović iz NIP-a, koji je podržao SDP, ide na žebanje. Prema tome tu ćemo dobiti još ta dva i mislim da ćemo na taj način, eto, mi smo spremni. Što se tiče, Tuzlanski kanton je završio svoj dio posla i mi više tu po tom osnovu ne trebamo ništa da radimo. Što se tiče kandidiranja delegata u Dom naroda. Mislim, eto, to je još jedna pohvala kako svim poslanicima Skupštine Tuzlanskog kantona, ali svim poslaničkim grupama koji su to ozbiljno prihvatili i odradili taj posao. Šta slijedi dalje? Kad očekivati okončanje izbora? Kraj mjeseca ili tako? Pa gledajte, trebalo bi do 30. ovog mjeseca da se sve kantonalne skupštine delegiraju ove kandidate za Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Hoće li to uraditi, to ja ne znam. Bitno je da smo to mi uradili. Evo, danas je Zeničko-Dobojski kanton tek konstituirao skupštinu. Znači, probio je onaj rok od 10 dana. Znači, mi na taj način, ajmo, mi smo ispoštovali sve zakonske rokove. Ja se nadam, pošto je parlament da će se to desiti, mada sumnjam da će tu doći do probijanja rokova. 1. decembra se konstituiše predstavnički dom parlamenta federacije. Kad se konstituiše predstavnički dom, poslije toga se treba konstituisati Dom naroda. Mi još ne znamo uputstvo i pravilo kako će se popuniti nedostajući delegati u Dom naroda, prije svega iz reda srpskog. Evo, za sad znamo jedan. Iz reda hrvatskoj će se popuniti svi. Iz reda ostalih fali nekoliko kandidata. Na koji način? Kad to Centralna izborna komisija uradi, tada može aktuelni predsjedavajući Doma naroda, gospodin Martinović, sazvati konstituirajuću sjednicu Doma naroda, na kome će tih svih 80 delegata trebalo da položi zakletu i dalje ide u proceduru. Nadam se da će se to desiti do nove godine. Jeste li zadovoljni produktivnošću rada na današnjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona? U prilogu smo vidjeli i čuli kako je prošlo glasanje. Kakav je vaš komentar? Pa jesmo, mi smo to završili. Znači, nije se moglo prije završiti. Mi smo radi transparentnosti i objektivnosti na sjednici jednoglasno usvojili da ovu proceduru inače provodi Komisija za izbor i imenovanje, znači čelnik gospodin Zukić. Pošto je svih 7 članova komisije za izbor i imenovanje bili su kandidati na kandidatskim listama, onda smo se dogovorili da formiramo jednu ad hoc komisiju od poslanika koji nisu na kandidatskim listama. Znači, prema tome mi smo to formirali i svakog političkog subjekta po jedan. Nažalost, nije se moglo iz Naroda i Pravde, jer su njihova oba dva kandidata kandidatnim listama. Nije se moglo ni iz naše stranke, zato što isto jedan
kandidat gospodin Hasičević bio na listi. Znači, mi smo formirali tu komisiju ad hoc koja je provela ovaj izbor. Tačno, da ne bi došlo do neke subjektivnosti, da ne bi neko stavio neku primjedbu i tako da. Evo, recimo, danas je na čelu, recimo, prvi gospodin Alen Karić, imamo primjedbu kao da je neki listić obilježen. Nije bio obilježen, najvratnije, nego je to bio kako je otisak pečata se prelio na drugu stranu, ali mi smo taj glasački listić poništili. On je bio, znači, htjeli smo da ovo prođe bez ikakve mrlje, tako je i prošlo. Ja sam zahvalan ovoj ad hoc komisiji na čelu sa gospodinom Mihanićem koji je to provela i stručnoj službi Skupštine bez imalo primjedbi, znači mi smo to proveli. Nije moglo brže. Gospodine Vujoviću, zbog čega je važan Dom naroda? Da li će popunjavanje Doma naroda odlučiti o formiranju vlasti? Gledajte, Dom naroda višestruko značajan. Prije svega, evo vidite ove nove Šmitove odluke koje su bile, koje su sa 58 podigle na 80, sa 17 na 23, sa 7 na 11 u klubovima, zavisno od klubove naroda i klubova ostalih. Rečeno je da je to groblje zakona iz jednog prostog razloga, zato što svi zakoni koji prođu u predstavnički dom, nažalost, zbog iste nadležnosti, maltene, dolaze u Dom naroda se usvoje u istovjesnom obliku. Znači, mi imamo u suštini dva predstavnička doma. Iako se zove jedan Dom naroda, a drugi se zove predstavnički dom. S druge strane, Dom naroda predlaže rukovodstvo federacije, predsjednika, zamjenika predsjednika, delegira sudije Ustavnog suda, komisiju za vrijednostne papire. Dom naroda, iz Doma naroda se bira Dom naroda državnog parlamenta. I kakva imate omjer u Domu naroda, tako je imate omjer u državnom parlamentu Domu naroda. Prema tome je ta borba, jer hrvatski klub i bošnjački klub daju, njihovi delegati biraju delegate za Dom naroda, a državnog parlamenta, tamo daje Narodna skupština Republike Srpske i upravo je ta borba radi kontrole zato što svi zakoni koji dođu i na državnom nivou prođu predstavnički dom, sem imenovanja vijeća ministara, moraju prođu kroz Dom naroda. Vi znate da je puno bilo zakona o akcizama i tako dalje koji prođu predstavnički dom na državnom nivou, ali na Domu naroda padaju. E, upravo zbog toga, naročito u pogled ovog političkog trenutka gdje, naravno, stvar neki politički akteri vrše blok. Svjesno, znači zakonsko, ustavno blokiranje države. Mi smo jedina država koja u ustavu imaju blokadu. Znači, to nije kršenje ustava, nego ima pravo da blokira zakone. E, upravo zbog toga radi ostvarivanje nekih drugih ciljeva. Hvala vam za gostovanje. Gost dnevnika bio je Žarko Vujović, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. U Sarajevu su se danas predsjednici SDA, DF-a i SDP-a sastali kako bi razgovarali o aktuelnim političkim pitanjima i formiranju vlasti. Neformalnom sastanku prisustvovali su Bakir Izetbegović, Željko Komšić i Nermin Nikšić. Na današnjem sastanku političkih stranaka Osmorke usaglašen je okvirni dokument o smjernicama, načelima i ciljevima u funkcionisanju izvršne i zakonodavne vlasti za mandatni period 2022-2026. Godina i u petak će biti parafiran sa Hrvatskom demokratskom zajednicom Bosne i Hercegovine. To je novinarima nakon sastanka izjavio jedan od učesnika, Semir Efendić, predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, napominjući da će okvirni dokument biti parafiran s HDZ-om na Dan državnosti Bosne i Hercegovine u sjedištu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Na današnji dan prije 27 godina u vojnoj zračnoj bazi kod Daytona parafiran je Daytonski mirovni sporazum. Sporazum je zvanično potpisan u Jelisejskoj palati u Parizu 14. decembra 1995. Daytonskim mirovnim sporazumom službeno je okončan skoro četvorogodišnji rat, a Bosna i Hercegovina je ustrojena kao država tri konstitutivna naroda i ostalih te dva entiteta, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. U manjem BH entitetu danas je neradni dan. Prvi predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović, predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman i predsjednik bivše Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević bili su u konačnici potpisnici Dejtonskog mirovnog sporazuma 14. decembra 1995. godine u Elizejskoj palači u Parizu.
Mirovni pregovori odvijali su se od 1. do 21. novembra 1995. godine pod imperativom zaustavljanja rata, a Dejtonskim mirovnim sporazumom Bosna i Hercegovina je ustrojena kao država tri naroda i ostalih, te dva entiteta, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, uz dogovor da se arbitraža u vezi sa Brčanskim koridorom realizira naknadno. Dejton nije pravedan mir. Ja to kažem, to sam rekao neposredno posle potpisivanja u Dejtonu 21. novembra. To nije pravedan mir, ali je u onom momentu bio pravedniji od nastavka rata. Dejtonski sporazum tada je bio jedino rješenje za prekid rata. Međutim, u međuvremenu, postao je kamen spoticanja i predmet sporenja, a prema prevladavajućem mišljenju i temeljna prepreka funkcionisanju moderne Bosne i Hercegovine, kao i u procesu njene euroatlantske integracije. O tome da je ovaj sporazum postao prepreka normalnom funkcioniranju države, nažalost svjedoči i aktuelno stanje u Bosni i Hercegovini, opterećeno stalnim opstrukcijama i blokadama, te usporavanju napretka i bolje budućnosti za sve građane Bosne i Hercegovine. Današnje izdanje emisije U fokusu posvetili smo borbi protiv korupcije. Ured za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom Tuzlanskog kantona predstavlja mehanizam za sprovođenje zakona o prijavljivanju, porijeklu i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nositelja izvršnih funkcija i savjetnika. Funkcija ureda je prikupljanje i analiza podataka koji će u slučaju bilo kakvih anomalija biti proslijeđeno u nadležno tužilaštvo. Mi smo u proteklom periodu insistirali i dalje ćemo insistirati na implementaciji zakona u dijelu koji se odnosi na usklađivanje pravilnika unutrašnje organizacije i sistematizacije radnih mjesta unutar svih pojedinih institucija, jer nam je to veoma, veoma bitno. Jer mi kroz usklađivanje pravilnika sa odredbama zakona koji predviđa da vi u svakoj instituciji treba da imate kontakt tačku, da je tako nazovemo kontakt osobu, odnosno radno mjesto u čijem je opisu poslova redovno obavještavanje ureda, upravo ovo o čemu vi govorite, o nosiocima početku i prestanku mandata, odnosno obavljanja funkcije unutar institucije, to je prva osnovna polazna tačka. Nakon toga, nakon što mi dobijamo te informacije, onda mi kao ured možemo da pratimo da li je određeni nosioc javne funkcije izvršio ili nije izvršio svoju zakonsku obavezu. Tada mi kao ured imamo svoj zakon o propisane obaveze. Nakon toga dolazi do tako da kažemo, te komunikacije na relaciji ured i nosioci javne funkcije. Na zajedničkoj preskonferenciji oba sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu saopšteno je da je dogovor s vladom Tuzlanskog kantona stavljen van snage. Iako su zdravstveni radnici prekinuli štrajk, nisu dobili povećanje satnice, niti im je isplaćena jednokratna pomoć shodno preporuci vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ukoliko vlada Tuzlanskog kantona ne odgovori zahtjevima zdravstvenih radnika, slijedi protest. Pregovarački timovi sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu i vlade Tuzlanskog kantona na sastanku održanom 4. oktobra dogovorili su povećanje neto satnice u zdravstvu u skladu s koeficijentima. Zdravstveni radnici su tada prekinuli štrajk. Mjesec i pol kasnije, sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu je odlučio dogovor staviti van snage. Od onog dogovorenog, što je trebalo da bude realizovano u roku od 7 dana, do dan danas nismo dobili ništa. S obzirom da je došlo do određenih stvari koje se tiču isplate jednokratne pomoći u Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, koji se finansira praktično istim novcem kojim se finansiraju javne zdravstvene ustanove, sindikat su donijeli odluku da taj dogovor više ne važi. Osim povećanja plate, radnice u zdravstvu traže izjednačavanje sa zaposlenicima Zavoda zdravstvenog osiguranja u smislu isplate jednokratne pomoći u iznosu 1080 maraka. Poslali smo dopis u petak premijeru ove vlade, ministri zdravstva, da se očituje o njemu u roku od 10 dana. Ukoliko ne bude očitovanja u roku od 10 dana, mi ćemo krenuti u masovne proteste. Ukoliko zahtjevima ne bude udovoljeno, protesti će biti održani ispred zgrade Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona i kantonalne vlade, najavljeno je na preskonferenciji.
Prošle sedmice obilježen je Međunarodni dan svjesnosti o prijevremenom rođenju. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u svijetu se svake godine prijevremeno rodi 15 miliona beba. Na Tuzlanskom kantonu prošle je godine prijevremeno rođeno 2800 beba. Ovo je i tema večerašnje emisije Birajmo zdravlje, koja je na programu od 20 sati. U svijetu je 5-10% prijevremeno rođenih beba. Prema podacima iz studija koje su rađene u Bosni i Hercegovini je procentualno 4,8% prijevremeno rođenih beba. Mi se tu uklapamo u svjetske standarde, ali nivo zdravstvene zaštite za bebe, psihološke pomoći za porodice svakako mogu biti znatno bolji. U prošloj godini skoro 10% beba u Tuzlanskom kantonu rođeno je prijevremena. Mali Isak rođen je prije termina. Njegovu i priču njegove porodice donosimo u emisiji Birajmo zdravlje. Koliko su Isakovi prvi dani i mjeseci bili teški, zna njegova majka Jasmina. Borba za život bila je velika. Isakova majka nam priča koliko je taj period bio težak. Ima poruku i za druge majke koje se nalaze u sličnoj situaciji. Uloga babice u prvim danima života svake bebe je velika, od čega se sastoji večeras nam priča Nermina Okanović, babica sa dugogodišnjim radnim iskustvom. U studiju razgovaramo sa doktoricom Fahrijom Skokić, specijalistom pedijatrije, specijalistom neonatologije na neonatološkom odjeljenju ginekološko-akušerske klinike Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Dio emisije možete biti upravo vi. Ukoliko budete imali pitanje na ovu temu, pozovite nas na broj telefona 035 320 021. Birajmo zdravlje zajedno večeras od 20 sati. Informativni, edukativni, zabavni, na webu i društvenim mrežama. Pratite nas na YouTube-u, Facebooku, Instagramu, Twitteru. Posjetite web portal i preuzmite mobilnu aplikaciju. Slušajte radio i gledajte TV emisije. Najbliži vama, rtvtk.ba. Šef UN-ove jedinice za nuklearni nadzor opisao je situaciju u nuklearnoj elektrani Zaporožje pod ruskom okupacijom kao izuzetno uznemiravajuću. Više od 10 eksplozija zabilježeno je u blizini goleme elektrane tokom vikenda, a djelatnici Međunarodne agencije za atomsku energiju svjedočili su nekim eksplozijama sa svojih prozora. Pozivajući se na informacije koje su dali dužnosnici elektrane pod ruskom kontrolom, tim agencije za atomsku energiju rekao je da je bilo štete na nekim zgradama, sistemima i opremi na lokaciji, ali za sad ništa kritično za nuklearnu sigurnost, te da nema prijavljenih žrtava. Godišnje se u Bosni i Hercegovini baci i uništi oko 400 tona hrane. Podaci su Agencije Ujedinjenih nacija. 1/3 toga bace ili unište kompanije koje se bave prodajom i distribucijom hrane, dok 2/3 bačene hrane predstavlja otpad iz domaćinstava. Zakonska regulativa otežava proces donacije hrane pred istek roka, jer kompanije za donaciju moraju platiti 17% PDV-a. Međutim, u narednoj godini bi se to trebalo promijeniti. Fondacija Mozaik vodi kampanju Niko gladan, niko sam, kojim traže ukidanje PDV-a za privredne subjekte koji žele donirati hranu. Trenutno je zakonska obaveza platiti porez na doniranu hranu. Zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Saša Magazinović je na današnjoj preskonferenciji podržao prijedlog Fondacije Mozaik, te pozvao ostale parlamentarce da također podrže ovaj prijedlog. Besmislenim smatra plaćanje PDV-a na doniranu hranu. Financijski se više isplati hranu baciti na deponiju nego donirati onima koji su u stanju potrebe. A koliko je tih u stanju potrebe, niko tačan podatak nema, ali ono podatak koji s kojim se operše, da je više od pola stanovništva ispod granice ili na granici siromaštva. Na području Bosne i Hercegovine danas ima najmanje 60 javnih kuhinja u kojima svakodnevno obroke traži blizu 17.000 ljudi. Uprava za indirektno oporezivanje pripremila je novi nacrt zakona o PDV-u, koji predviđa oslobađanje PDV-a na hranu koja je pred istek roka, a koja se donira.
U Upravi za indirektno oporezivanje očekujemo da će u ovoj narednoj 2023. godini konačno biti usvojen novi zakon o PDV-u, koji je između ostalog usklađen sa direktivom Evropske unije koja govori o porezu na dodanu vrijednost i u zemljama članicama Evropske unije, tako da će tim novim zakonom svakako biti predviđena mogućnost da se oslobodi od plaćanja PDV-a hrana pred istek roka, a koja se donira između ostalog i javnim kuhinjama u Bosni i Hercegovini. Inicijativu za ukidanje PDV-a na doniranu hranu podržao je i ekonomista Faruk Hadžić. Ukazano je da država neće ništa izgubiti ako bude ukinula porez na doniranu hranu, a istovremeno ovim potezom uz društveno odgovorno ponašanje kompanija mogle bi se nahraniti desetine hiljada ljudi u Bosni i Hercegovini. U nastavku dnevnika. Promocijom medicije Monument Srebrenica počelo obilježavanje 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Istražuje se kulturna, ekonomska, privredna, politička historija i demografska, prije svega ne samo Srebrenice, nego i bosanskog Podrinja. Poznati parovi osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini sutra oblačno s kišom. U organizaciji Zavoda za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona u Tuzli je održana promocija edicije Monumenta Srebrenica. Izdata je 11. knjiga ove edicije o genocidu u Srebrenici kao i drugim aspektima života u Podrinju. Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona već 11 godina izdaje ediciju Monumenta Srebrenica. To je naučno-istraživački projekt na kojem su angažovani stručnjaci iz Bosne i Hercegovine i Evrope. Pored genocida o kome pišu najeminentniji istraživači iz Bosne i Hercegovine i iz Evrope, u dosadašnjim brojima su pisali, istražuje se kulturna, ekonomska, privredna, politička historija i demografska, prije svega ne samo Srebrenice, nego i bosanskog Podrinja. Srebrenica poznata od antike po rudarstvu, urbanoj tradiciji, bogatom kulturno-historijskom nasljeđu, a posebno po jednom, rekao bi, planetarnom fenomenu, a to je genocid u Srebrenici u zoni zaštićenoj od Ujedinjenih nacija jula 1995. godine. Dakle, to je jedna teška tema koja je obilježila istoriju zadnjih nekoliko decenija i koju mi kroz ovu ediciju pokušavamo da sagledamo sa raznih aspekata kulturnih, historijskih, socioloških, pravnih itd. Svaka knjiga iz edicije Monumenta Srebrenica štampana je dvojezično na bosanskom i engleskom jeziku. Uvrštena je u svjetsku naučnu bazu podataka tako da ljudi iz cijelog svijeta mogu da steknu više saznanja o Srebrenici i njenoj okolini. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike saopćilo je da je zakonom o proglašenju 25. novembra Danom državnosti Republike Bosne i Hercegovine utvrđeno da je 25. novembar Dan državnosti Bosne i Hercegovine državni praznik, te na taj dan državni organi, preduzeća i druge pravne osobe ne rade. S tim u vezi, petak, 25. novembar, neradni je dan. Saopćeno je iz Ureda Vlade Federacije Bosne i Hercegovine za odnose s javnošću. Toliko u dnevniku, slijede sportske aktuelnosti. Hvala na pažnji i ugodno večer.